Policijska uprava Gradiška poziva građane ukoliko primijete lice sa fotografije ili imaju bilo kakvih korisnih saznanja da informacije prijave lično najbližoj policijskoj stanici ili na broj telefona 122. Naime, Policijskoj upravi Gradiška 11. novembra ove godine oko 9 časova prijavljen je nestanak Fuada Mujadžića, koji se dan ranije oko 16 časova udalje u nepoznatom pravcu iz kuće stanovanja u ulici Vladimira Čvorovića broj 8 opština Gradiška. Prema izjavi članova porodice koji su prijavili nestanak, Mujađić je visine oko 165 cm, slabije tjelesne konstitucije, proćelav sa sjedom kosom, plavih očiju, lica ovalnog oblika sa izraženom donjom vilicom. Pri odlasku od kuće na sebi je imao crnu štepanu jaknu, maslinasto zelene hlače, cipele boje kože, plavu kapu. Nakon zaprimanja prijave o nestanku, policijski službenici u skladu sa uputstvom o potražnoj djelatnosti preduzimaju sve potrebne mjere i radnje i neophodne provjere kako bi se lice što prije pronašlo. Navode u policijskoj upravi Gradiška.